Nikšićki derviš, pripadnik islamskog vjerskog reda Hisan Beriša, čovjek koji nam je u prošlonedjeljnoj priči objašnjavao kako uz Božju pomoć i molitvama iz Kurana liječi ljude, svoju snažnu povezanost sa Allahom ovog puta odlučio je i da dokaže. Sa još 10 osoba izveo je nesvakidašnji i na ovim prostorima rijetko viđen ritual probadanja tijela iglama. Ritual koji će proteći tako da iz rana nastalih usled uboda ne potekne ni kap krvi. To probadanje znači mi se molimo Bogu. I ako hoće Bog da nas uzme dušu, nek nam uze, ali mi dokažemo i ljudi da smo pravi ljudi kod Allaha Đelešanu i da toliko volimo Allaha Đelešanu i ne možemo da prevarimo Allaha niti da lažemo nikoga. Znači kod nas ne može da izađe krv, pošto smo mi pravi ljudi kod Allaha Đelešanu, direktno s njim razgovaramo. Sve počinje izgovaranjem brojnih molitvi iz Kurana. Molitve ili takozvani zikr mogu trajati do 9 časova. Manji zikr koji su izveli Hisan i njegovi sledbenici u ritualu probadanja, nakon molitvi na koljenima nastavlja se stojeći. Učesnici potom uz pratnju udaraljki ubrzavaju ritam sve do momenta kada će, ne štedeći tijelo, pokazati svoju odanost Allahu. Ako ipak potekne krv, onda taj nije u milosti kod Boga, kaže Hisan. Jednostavno grešan je, ali za one ispravne ovaj ritual, iako zvuči nevjerovatno, potpuno je bezbolan, tvrdi Hisan. Ovo nama ne peče niti ne boli, a on neka dođe, neka proba, da vidi šta je naš moć. Pošto mi direktno se spojimo sa Allahom Đelešanu i razgovaramo s njim. I on će da prijema našu molbu, pošto smo čisti duše kod njega. Trik ili istina. Igle su stvarne kao i ljudi koji su učestvovali u ovom fanatičnom obredu. Za njih je ovaj obred stvaran i dokaz je njihove snažne vjere u Boga.